Deseti jubilarni kongres studenata geotehnoloških fakulteta Georex 2017. otvorio je premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić. Premijer je istakao važnost Tuzlanskog industrijskog bazena kao prirodnog ambijenta za razvoj geotehnoloških i istorodnih nauka. Kongres studentima pruža mogućnost da vježbaju, da se pripremaju za prezentaciju na konferencijama, kao i da predstave svoje talente i dostignuća drugim studentima, fakultetima i profesorima. A od njega očekujemo da uspostavi kulturu podjele i saradnje pruženjem jedinstvene, ali suštinske mogućnosti za akademsku interakciju među studentima, rekao je premijer Gutić. Učesnicima i organizatorima zaželio je da kongres poluči naučni i stručni uspjeh koji će obogatiti njihovu profesionalnu stručnost. Regionalni kongres studenata geotehnoloških fakulteta u svom fokusu ima povezivanje i interakciju studenata i nastavnika, podsticanje naučno-istraživačkog rada geotehnoloških fakulteta zemlje regije, što je prethodnih 9 Georexa i dokazalo. Finalni produkt je zbornik radova koji su studenti prijavili i izlagali tokom skupa, koji će biti štampan kao posebno izdanje redovnog zbornika radova RGGF-a. Za studente koji žele malo više osim onog kurikuluma koji im je obavezan u toku nastave. Znači da urade jedan ozbiljan istraživački rad, da ga napišu po pravilima kako se to piše i kako to i mi pišemo na našim konferencijama, da on bude objavljen u znači relevantnom časopisu, u našem slučaju to je zbornik radova Rudarsko-geološkog građevinskog fakulteta, i da im to sutra služi kao referensa. Znači mogu se pohvaliti pored diplome da imaju svoj prvi istraživački rad. U proteklim godinama domaćini Georexa bili su Ohrid, Budva, Vrnjačka Banja, Niš, Osijek i Sofija, a samo činjenica da su organizatorima kongresa dosad bili fakulteti univerziteta iz 6 različitih država samo po sebi govori o značaju i ulozi koju ovaj studentski naučni skup ima. Značaj za univerzitet i fakultet je ogroman, zato što smo se uspjeli u ovom teškom vremenu održati okupljanje u Crnoj Gori, u Makedoniji, u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Srbiji i tako dalje, jel, na Jahorini, u Tuzli, već po treći puta se okupljamo. Okuplja sve inženjere iz regije, širi poznanstva, i ono što je najbitnije da naši studenti, odnosno budući inženjeri, su na ovoj mapi puta koju zagovara Evropska unija, kad je u pitanju visoko obrazovanje, kad je u pitanju naučno-istraživački rad. Ideja koja je se rodila 2007. godine na RGGF-u u Tuzli doprinos je daljem širenju i unapređenju naučne misli kako u Tuzli, tako i u cijelom regionu.